Anto Gajić ostaće upamćen po ličnim i radnim zaslugama koje je ostavio na svim poslovima koje je obavljao tokom života. Kao generalni direktor rudnika i termoelektrane u Gljeviku u periodu od 2007. do 2013. godine postigao je najbolji rezultat u posljeratnom periodu. Kolege, prijatelji i studenti pamtiće ga kao vrhunskog stručnjaka i odgovornog i posvećenog rukovodioca, rekao je obraćajući se prisutnima u ime rudnika i termoelektrane u Gljeviku direktor ovog preduzeća Čedomir Stojanović. Mi u rudniku termoelektrane sjećamo se Ante kao dobrog radnog kolege, odgovornog i posvećenog rukovodioca, dobrog saradnika, ali prije svega kao čovjeka koji je uvijek gledao naprijed i stremio zajedno sa drugima kao napređenju ovog preduzeća. Također, uvijek je bio spreman na svoja znanja, ali veliko iskustvo podijeli sa drugima. Anto je dobio mnoge bitke u životu, ali je, nažalost, izgubio ovu bitku. Anto Gajić će ostati upamćen kao odmjeren, pristojan i dobar čovjek, tih po prirodi, ali maksimalno odgovoran i uspješan u struci, nauci i rukovođenju. A dao je značajan doprinos razvoju Gljevika, poručuje načelnikove opštine Vasilije Perić. Domaćinski odnos prema državnoj imovini je ono što ga je krasilo, ali i briga o zaštiti naših ugljevičkih, ali i državnih dobara. Mada tih i smiren vazda znao je snagom argumenata da se usprotivi i najmoćnijima, kada bi primijetio da se nešto loše za Ugljevik i rudnik i termoelektranu Ugljevik iza brda valja. Bio je za poštene razgovore i dogovore, ali ne za trule kompromise. Vječno ću ga pamtiti po dobroj saradnji, po njegovom odgovornom odnosu prema svima nama i našem gradu, kraju i zavičaju. U ime Privredne komore Srpske od Gajića se oprostio njegov prijatelj i dugogodišnji saradnik Mihajlo Vidić. Porodici je poručio da danas treba da budu ponosni na sve ono što je njihov muž, otac i brat ostavio iza sebe. Bili smo saradnici i u radu u rudniku i termoelektrani Ugljevik. Bili smo saradnici i prijatelji, to smijem slobodno da kažem, i u radu Privredne komore Bijeljina. I zato mi je sad teško da govorim o velikom prijatelju mom Anti Gajiću, koji je čitao svoj život, kao što je već rečeno, posvetio ličnom usavršavanju i obavljanju svih poslova na veoma visokom etničkom i moralnom nivou. I zato danas kad govorimo o njegovom doprinosu, veoma je teško sve to sažeti u nekoliko rečenica, ali naše sjećanje na Antu Gajića ostaće vječno. Anto Gajić sahranjen je danas na groblju Gaj u Priboju. Rođen je 2. februara 1955. godine u Priboju kod Lopara. Nakon školovanja radni vijek započeo u rudniku Banovićima, a potom i u Gljevičkom rudniku gdje je obavljao niz funkcija. Kao profesor bio angažovan na Mašinskom fakultetu u Istočnom Sarajevu i Pedagoškom fakultetu u Bijeljini. Bio je i predsjednik područne privredne komore regije Bijeljina.